Američki špijonski avion Boeing P-8A Poseidon nalazio se na području iznad obale Crnog mora tokom raketnog napada Ukrajine na Sevastopol ranije danas. Letelica je, kako navodi izvori, počela da se kreće ka Crnom moru skoro istovremeno sa početkom napada na štab Crnomorske flote u Sevastopolju. Takve letelice redovno se razmeštaju kod obala Krima zajedno sa izvidjačkim dronima RK-4 Global Hawk i avionima za rano upozorenje E-3A Sentry američkog ratnog vazduhoplovstva. Podsjetimo, Rusija je nekoliko puta tvrdila da američka vojska ukrajinskim snagama obezbeđuje koordinate ciljeva. Ukrajinci ispaljuju rakete tek kada dobiju podatke od SAD-a. O tome je početkom pisao i Washington Post, ukazujući na dublju i operativno aktivnu ulogu Pentagona u rusko-ukrajinskom sukobu. Ove informacije potvrdile su tri visoka ukrajinska zvaničnika i jedan američki, a praksa se sprovodi otkad su u Ukrajini u upotrebi američki raketni sistemi visoke pokretljivosti HIMARS i slično visokoprecizno vođeno oružje poput višecevnih raketnih sistema M270, od kojih svaki ispaljuje rakete američke proizvodnje koje mogu da putuju do 80 km. Moskva tvrdi da ukrajinske snage gotovo nikada ne lansiraju napredno oružje bez konkretnih koordinata koje im daje američko vojno osoblje iz baza u drugim delovima Evrope, a taj način rada trebalo bi da Vašingtonu ulije poverenje u vezi sa nastavkom slanja oružja većeg dometa kijevskim snagama. Podsjetimo, na nebu iznad Crnog mora posljednjih mjeseci primjećen je rekordan broj špijunskih aviona iz zemalja NATO-a. Severnoatlantska alijansa je usred ukidanja inicijative za crnomorsko žito odlučila da pojača izviđanje u crnomorskom regionu, naveli su krajem jula u saopštenju Saveta NATO-a Ukrajina.